Čućemo prvo Tijanu iz Novog Sada. Kako je noć bila u Novom Sadu iza nas i kakvi su događaji, koji su događaji koji su obeležili prošlu noć? Dobro jutro još jednom. Dobro jutro još jednom i vama u studiju i gledaocima. Hitna pomoć u Novom Sadu je imala 106 intervencija u prethodnih 24 sata, a na pregled su se najčešće javljali hronični kardiovaskularni i plućni bolesnici koji se javljaju u najvećoj meri zbog promjena vremena i koje reaguju na smenu kiše i sunca, kažu iz hitne pomoći. Kako su nam dalje rekli, saobraćenih nesreća, odnosno zbrinutih pacijenata noćas nije bilo. U ovom trenutku u Vojvodini ima 1281 pacijent oboleli od korone, a najveći broj obolelih je u Novom Sadu, odnosno 180 pacijenata. Saobraćajna policija će do 12. marta pojačati kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i način prevoženja dece u vozilima povodom međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja koje se sprovodi u 30 država članica organizacije Mreže saobraćajne policije Evrope. S obzirom na to da je korišćenje pojasa trenutno jedan od najčešćih saobraćajnih prekršaja i najvećih problema u oblasti bezbednosti saobraćaja u Srbiji, sprovođenje ove akcije će biti od izuzetnog značaja. A kada smo kod saobraćaja iz Automoto Saveza Srbije, kažu da zadržavanje za putnička vozila na graničnom prelazu Horgoš nema, dok je za teretna vozila prosečno zadržavanje 90 minuta. Na naplatnim rampama na području Vojvodine nema gužvi, a jedna saobraćajna nezgoda dogodila se kod Siriga, ali sada saobraćaj teče nesmetano. Vesti iz Crne hronike, na sreću iz Novog Sada nema, ovo je bila mirna noć za novosadsku policiju. Studio.